Predsjednik Alijanse za biznis Kosova Agim Šahini kazao je da Kosovu preti ozbiljna ekonomska kriza jer je usled pandemije koronavirusa Kosovo izgubilo oko 3 milijarde evra. Kosovo je za kratko vreme od marta po do prošle godine, kraj godine, imao obrt manje u Kosovu oko 1,5 milijardi eura. To znači da je to za malu Kosovu i nerazvijenu ekonomiju Kosova to mnogo znači. Samo budžet Kosova je izgubio više od 300 miliona eura. Isto tako, mi smo imali skoro 50% manje investicije, strane investicije u Kosovu. Imali smo isto samo od remitence koje dolazi na naši građani koji živi u inostranstvu. Oni su doneli u Kosovo manje skoro 700 miliona eura. Predsjednik Asocijacije srpskih privrednika u Gračanici Saša Sekulić kazao je da je sektor proizvodnje najpogođeniji pandemijom i da je zbog korona krize na teritoriji opštine Gračanica od početka pandemije ugašeno oko 40 malih privatnih biznisa. Iz analize koje smo mi uradili decembra mjeseca imamo podatke da je nekih 40 malih biznisa zatvorilo svoje biznise. Nekih oko 35 je stavilo biznis u mirovanju na stand-by-u, a da je isto veliki broj ako ovo potraje do sredine ove godine i bit će još veći i oni će doći do gašenja. Od početka pandemije do danas na Kosovu je prema podacima Alijanse za biznis Kosova ugašeno oko 20.000 preduzeća, a preko 50.000 radnika ostalo je bez posla. Po našim podacima imamo skoro 20.000 razne preduzeće, prodavnice razne, koje su za prošle godine su zatvorili ili ugašeni ili su napravili pauzu. To znači da ukoliko smatramo da su u tim radnjama, u tim preduzećama, radili su samo po dvojica, to imamo više od 40.000 radnika više u nezaposleni. Više u ovom grupom koje je nezaposlenost u Kosovu jako velika cifra. U kraj godine mi smo imali i jedno istraživanje koliko su od pandemije su ostali bez posla. Podatke su oko 50.000 radnika su ostali bez posla. Šahin je kazao da bi institucije u vremenu pandemije trebalo da odustanu od kapitalnih projekata, već da ulažu u druge vidove razvoja ekonomije. Da stane kapitalne investicije i da uloži u ostale investicije koje daje snagu privrednicima, daje snagu potrošačima, građanima, i ovako se ide u dobrom pravcu razvoja ekonomije. Sekulić smatra da institucije i političari nisu ozbiljno shvatili krizu i posljedice koje pandemija ostavlja na privredu i ekonomiju. Privreda je ta koja vuče društvo napred. Sve ovo dobro što mi vidimo da se izgrađuje i infrastrukture i nove zgrade i nove škole i obdaništa i sve to je dobro. Ali ako dođe da se ugasi sva ta mala preduzeća, ko će onda plaćati porez? Ko će onda, da li će biti u naredne 2-3 godine para za te investicije? Šahini i Sekulić smatraju da će za oporavak kosovske privrede od pandemije biti potrebne najmanje 2 godine. Emisiju Heroji u doba koronavirusa realizuje Medija centar u Čaglavici uz podršku Kosovske fondacije za civilno društvo. Emituje se svakog drugog petka od 21 sat na kanalima TV mreže, TV Herc u Štrpcu, TV Puls u Šilovu, TV Mir u Leposaviću kao i na radio televiziji Kim u Čaglavici.